Na prekrasnoj bini u hali sporta u Vrnjačkoj banji okupilo se oko 250 takmičara iz 14 klubova naše zemlje koji su se takmičili u 6 kategorija – žene, seniori i juniori, masteri, amateri i početnici, kao i u apsolutnoj kategoriji. Predsjednik Srpskog sportskog saveza za obaranje ruke Nenad Smiljković je naglasio da je ovo državno prvenstvo okupilo najbolje obarače ruke iz naše zemlje i da su ovo ujedno i kvalifikacije za ulazak u našu reprezentaciju koja će nastupati na Evropskom prvenstvu u Bukureštu i svetskom koje će se održati u Antaliji. Veoma smo zadovoljni samim odzivom ovog takmičenja. Naš sport raste iz godine u godinu i nadam se da će i publici u Vrnjačkoj banji da se svidi ovaj sport i da će dosta mladih takmičara početi da trenira arm wrestling. Što se tiče samog takmiča, ovo su ujedno i kvalifikacije za evropsko prvenstvo koje nas očekuje u maju mesecu u Bukureštu, takođe i kvalifikacije za svetsko prvenstvo koje nas očekuje u oktobru mesecu u Antaliji u Turskoj. Imamo dosta značajnih rezultata u zadnjih godina. Jovan Arnutović iz Šapca osvojio je treće mesto u kategoriji juniori u Kostanci 2019. godine i Miljan Đorđić iz Trstenika osvojio je drugo mesto takođe u kategoriji juniori. Očekujem da ove godine po prvi put Srbija osvoji medalju u seniorskoj kategoriji. Državno prvenstvo svečano je otvorio Dušan Radović, direktor sportskog centra Vrnjačka banja, koji je istakao da se predstavnica kontinentalnog turizma potrudila da bude odličan domaćin ovog prvenstva. Opština Vrnjačka banja i sportski centar šire opseg kada su u pitanju sportske manifestacije, dešavanje i sportski turizam u globalu. Evo, državno prvenstvo u obaranju ruku se po prvi put održava u Vrnjačkoj banji i iskreno se nadam, kao i sva pređašnja slične manifestacije, da će ovo i postati jedna tradicija. Jako interesantna disciplina koja je u povoju kada je u pitanju popularizacija i masovnost. Jedan od pionira ovog sporta, srpski reprezentativac Radiša Rale Milojković iz Petrovca na Mlavi, čestituje organizatorima na sjajnoj organizaciji takmičenja i naglasio da raduje činjenica da se sve veći broj klubova osniva i okuplja veliki broj takmičara. Posebno bih pohvalio Savez za sportsko baranje ruku Srbije, naravno predsjednika Nenada Smiljkovića Šoneta sa izuzetnom organizacijom. Ovo se ne viđa svaki dan. Ovo je izuzetna organizacija i sportsko baranje ruke ide u izuzetnoj velikoj putanji, u jednoj ekspanziji, tako da nadam se da će sportsko baranje ruku u Srbiji za nekoliko godina možda biti i vodeći sport po atraktivnosti i po obliku dešavanja. Među 14 klubova na ovom prvenstvu nastupala su i tri kluba iz Trstenika, Hook, Fit Max i Brothers Hood, koji su pokazali odličnu formu i kvalitet, pre svih Vladimir Savić, Biljana Erić, Jovana Arnautović i Miljan Đorđević, i nagovestili da će u dresu reprezentacije Srbije imati tek šta da pokažu na narednim takmičenjima, na kojima će naša zemlja pokušati da opravda ulogu jedne od najkvalitetnijih zemalja na Balkanu pa i u celoj Evropi.